Bijeljinski bokseri takmiče se u tri lige, Srbija, Bosna i Hercegovina i Republika Srpska. Najznačajnija je Liga Srbije, gdje pored pet klubova bokserski klub Radnik trenutno zauzima treću poziciju, ali za konačan plasman očekuju ih još dva meča. Za ulazak u regionalnu ligu klub mora da ispuni minimalne uslove, što je Radniku pošlo za rukom pored svih teškoća koje ih prate poslednjih godina. Osnov neki da bi jedna ekipa ušla u regionalnu ligu sigurno je da ima svoj kadar, odnosno svoju ekipu, svoje boksere koji moraju da imaju taj neki minimum uspjeha iza sebe da bi koliko toliko mogli da pruže adekvatan boks, odnosno adekvatne uspjehe u toj ligi. Radnik ima mladu ekipu, ali svi bokseri koji su kandidati za regionalnu ligu su iza sebe imaju i svjetska i evropska prvenstva i evropske igre. Od 10 kategorija bijeljinski bokseri bore se za titulu trenutno u 8 kategorija. Imali su tešku borbu protiv boksera iz Loznice, od kojih su izgubili. Ispred njih po bodovima je samo bokserski klub iz Vojvodine, koji su im protivnici za drugo mjesto. Prvi čovjek bijeljinskog kluba Milenko Tomić tvrdi da na rezultat utiče i finansijska podrška. Činjenica je da našim bokserima ne manjka talentovanih sportista koji se požrtvovano pripremaju pred svaki meč, ali da bi im dobro došla pomoć sponzora ili veća podrška grada. Naši takmičari sigurno jeftinije koštaju nego što će nas koštati pojačanja iz Njemačke ili Mađarske s obzirom na troškove samog puta koji moramo da snosimo. Tako da svaka ekipa koja ima svoje boksere može da uštedi jedan dio sredstava za to. Međutim, sigurno da financije su osnovni uslov, jer svaka ekipa i koja nema kvalitetne boksere, ukoliko ima adekvatne financije, ona će obezbijediti te takmičare. Radnik ima zaista male financije koje je smiješno pomenuti. Mi imamo budžet neki između 27 i 30 hiljada maraka, što ovako, ako prenesemo na troškove jednog meča, znači neka tri meča, odnosno četiri meča u ligi. Radenko Tomić sa svojih 21 godinu i dvije godine treniranja boksa, inače ovogodišnji vicešampion države, već je odigrao svoj prvi meč u Premijer ligi Srbije u srednjoj kategoriji do 75 kilograma. Mladi Tomić kaže da za dobre rezultate u ovoj vrsti borilačke vještine treba uložiti dosta rada i posvećenosti kako bi krajnji rezultati bili važni pomena. Moram da treniram dva puta dnevno, mjesec dana da bi se spremio, moram da skidam dosta kila, treba uslovi da se poboljšaju, da mi mogu sve treniramo u hladnoj sali, ne možemo ni da se znojimo kako treba, trebaju nam uslovi još bolji, trebaju nam preparati različiti, treba nam rukavica, treba nam opreme i dosta druge da bi stiglo sve to da postignemo. Normalno da je teže i napornije, a s ovakvim uslovima ne možemo sve to da postignemo. Prošlogodišnji prvak BiH Bojan Česić bori se u kategoriji welter do 70 kg. Svaki dan dolazi na dvočasovni trening koji zahtjeva dosta znoja, a mladićima koji razmišljaju o treniranju boksa savjetuje ne prije 15. godine. Prvo trčanje, pa radimo vježbe razgibavanje, posle radimo vreću, sparing, s trenerom radimo, vježbamo tehniku. Bokserski klub Radnik osnovan je 1946. godine. Do rata takmičio se u drugoj jugoslovenskoj ligi, a posljednjih 7 godina prvaci su u Premijer lige Bosne i Hercegovine. Klub broji 50 članova, od kojih je 20 u prvom timu. Ovi mladi momci požrtvovano i sa mnogo ljubavi bore se za što bolji plasman, međutim niz tehničkih problema kao što je neuslovna sala sa krovom koju prokišnjava i neriješenim mokrim čvorom dodatno im otežava naporne treninge.